o najavljenim temama opširnije. Nove lažne dojave i preteći e-mailovi nastavljaju da stižu Herceg-novskoj srednjoj školi, zbog čega učenici već pun mjesec nemaju normalnu nastavu. Prijeteći e-mailovi koje su jutros dobili dvije osnovne škole u ovom gradu poslati su sa iste nepoznate adrese iz inostranstva. Herceg-novski srednjoškolci su od polovine februara bili uglavnom na online nastavi, ali su se danas nakon što je školu pregledala policija vratili u učionice. Ovo je priča naše Nevenke Macan. I jutros, kao i u proteklih mjesec, čim su učenici ušli u učionice, na adresu škole stigao je prijeteći mail. Policija, koja obezbjeđuje Herceg-novsku srednju školu tokom 24 sata, još jednom je pregledala zgradu. Dojava je bila lažna, pa su se učenici vratili na nastavu. Činimo sve što je u našoj moći i zajedno sa relevantnim institucijama sistema da djeca u školi budu bezbjedna. Pripadnici Centra bezbjednosti Herceg-Novi pregledaju cjelokupnu školsku zgradu i onda nam kažu da li možemo da uđemo u nju ili ne. Simptomatično je da od prošle nedjelje, kada je nakon lažne dojave i policijske pretrage nastava ipak nastavljena u školi, isti je mail preposlat nekim portalima, kao da je što veća medijska pažnja potrebna počiniocu. Nastava je bila organizovana online, a i to je bilo rešenje koje nije sjajno, ali je bolje bilo i to nego da djeca nikako ne pohađaju nastavu. Ja znam da sve moje kolege čine da na neki način cijelu ovu situaciju olakšaju i roditeljima i učenicima. Ja razumijem i jednu dozu straha i kod učenika i kod roditelja i kod zaposlenih. Jutro su prijeteći mailovi stigli i dvijema osnovnim školama u Herceg-Novom. Policija je po već dobro uvježbanoj proceduri pregledala škole i utvrdila sve tri dojave su bile lažne. A naša ekipa na čelu sa Nebojšom nalazi se u Budvi i provjerava sa kojim se sve problemima suočavaju zaposleni i kako funkcioniše dom zdravlja u tom gradu. Nebojša, dobar dan. Sa kim razgovaraš na ovu temu? Dobar dan, Majo, tebi i gledalcima. Razgovarat ćemo sa prvim čovjekom Doma zdravlja Budva, gospodinom Blažom Radomanom, koji mi se već pohvalio da problema i nema toliko, ali ipak istaći će one koji su makar donekle, dakle, prisutni. Dobar dan, Blažo, evo, izvolite. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledaocima. Jeste, kada ste došli ovdje i kada sam pitao koja je to tema, rekli ste problem. Ja sam vam rekao da mi nemamo većih problema koji otežavaju rad, a ako mogu da istaknem jedan od problema koji je problem i u cijeloj Crnoj Gori kada govorimo o domovima zdravlja, to je tom primarnom nivou zdravstvene zaštite, to je nedostatak specijalista pedijatara. Mi imamo ovdje tri pedijatra, dovoljno je da kažem da ima preko 10.000 djece koja su u sistemu i kojima mi pružamo usluge, a tu je na taj broj treba dodati jedan zaista veći broj i djece raseljenih lica kojima mi i pružamo zdravstvenu uslugu. Tako da kažem, to je možda jedan od problema, međutim, uspijevamo sve te obaveze i radne zadatke da obavimo, da svim svoj djeci koji imaju bilo kakvu potrebu za nekom od usluga na odjeljenju pedijatrije, jer nisu sva vezana ni za bolesti neke koje je klinička slika, postoji sistematski pregled i vakcinacije, ali obavljamo ih sve. Što se tiče odjeljenja izabranih doktora za odrasle, ja zaista mogu da se pohvalim da smo jedan od domova zdravlja koji je u odnosu na prošlu godinu i udvostručio broj izabranih ljekara, tako čim imate i povećan broj ljekara, smanjuju se gužve, znači u onom smislu gdje čekanje na određenu uslugu i da kažem to omogućava i da ljekari mogu i ono što je intencija generalno da se i posvete i preventivi. Na drugim odjeljenjima nema problema, ono što je zaista važno za istaći za Dom zdravlja Budva, da kažem da smo mi u jednom investicionom ciklusu, što ste bili svjedoci kada je prije nekih 20-ak dana i otvorili smo i savremenu mikrobiološku laboratoriju. To je jedna od laboratorija koja je
finansirana iz sredstava Evropske unije, 196 kvadrata, sasvim moderna, a sada smo završetak i tog tenderskog postupka u toku, to sve radi Ministarstvo zdravlja, gdje će nekih 1 milion eura biti uloženo u rekonstrukciju i adaptaciju prvog sprata Doma zdravlja Budva i ja vjerujem do kraja ove kalendarske godine da će potpuno dobiti jedno novi izgled i na tom prvom spratu predviđene su sve specijalističke ordinacije jer kao što znate određeni broj specijalističkih pregleda i pruža se u domovima zdravlja, a intencija i da kažem i novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti povećat će se broj specijalistička i broj usluga koje će se pružati na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Mi idemo u tome u susret da dočekamo spremni, tako da i u tom prostornom dijelu neće biti problema. Ne radimo samo na adaptaciji, znači prostora, mi gledamo i da savremenu opremu nabavimo i iz pomoć donacija, tako ja očekujem u nekih 30-40 dana narednih Dom zdravlja Budva će dobiti savremeni digitalni mamograf i ultrazvuk. To je donacija opštine Budva. Vrijednost je nekih preko 200.000 eura i to će biti jedini digitalni mamograf koji, koliko sam upoznat, na Primorju. Evo da za ovu priliku završimo, bit će sigurno još mogućnosti da razgovaramo. Hvala za sada, Blaž. Hvala vama i pozdrav svim vašim gledalcima. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, Dom zdravlja u Budvi funkcioniše na zadovoljavajući način, dakle, nema većih kadrovskih problema, nešto malo pedijatara nedostaje, ali uglavnom stanje je svakako pozitivno. Majo? Nebojše, hvala mnogo. Bio je to naš Nebojša Kuborović iz Budve. A mi nastavljamo dalje. Sa zalaskom sunca i večernjom molitvom počeo Ramazan, sveti mjesec za vjernike muslimanske vjeroispovijesti, u kojem je između ostalog počelo objavljivanje Kurana. U nastavku gledamo kako protiče ramazanska atmosfera u Rožajama. Ovo je priča naše Dženane Kuć. Ramazan u Rožajama. Na ulicama tiho. Ugostiteljski objekti prazni. U pekarama se prave čahije koje su neizostavan dio ramazanske sofre. Tradicionalnim pucnjem iz topa najavljuje se iftar, prvi obrok koji dolazi sa zalaskom sunca. Odmah nakon toga sa minareta se čuje ezan, poziv na molitvu. 80-godišnji profesor u penziji Rešat Sutović kaže da je mjesec posta, otkako pamti, u Rožajsku čaršiju unosio posebnu radost. Bilo je posebno. Danima u oči Ramazana se pripremalo i psihički i za jela i za pića. I razgovor je uglavnom se svodio manje više na Ramazan. A Ramazan kad bi došao, to je bio stvarno najdrži gost koji je mogao da dođe u svakoj kući u Rožajama. Odricanjem od hrane i tjelesnih užitaka, vjernici u toku posta daju prednost duhovnim vrijednostima. Post nam je upravo mehanizam gdje mi sustežemo tijelo, naše porive i dajemo prostor duši, dobroti i onome što mi posjedujemo, ali vremenom se nekim naslagama, talozima, lošega ne dođe do izražaja. Tako da u mjesecu Ramazanu dođe do izražaja čovjek, njegova ljudskost. U Ramazanu je počela objava Kur'ana. Zbog toga taj mjesec za muslimane predstavlja simbol milosti i dobročinstva. Porodice koje ne bi imale, jednostavno sa šporeta šerpu i nosi tamo toj porodici da imaju da pojedu. I pomagalo se. Pomagalo se. Ali najveća pomoć je bila i situacija je lijepa riječ, razgovor, nije se moglo čuti nešto loše. Tada se
ljudi utrkuju u činjenju dobra, u dijeljenju, pomaganju, u različitim vidovima dobročinstava. I zato je mjesec Ramazan muslimanima poseban, jer je i poslanik, alejhi salatu vesselam, obećao i gospodar svjetova, obećali su da će svako dobro djelo učinjeno u mjesecu Ramazanu u stvari biti mnogo više tretirano, nagrađeno, nego mimo mjeseca Ramazana. Tako da mi želimo u stvari samo tu jednu šansu koja nam je data kao vjernici da što više iskoristimo. Ramazan obilježavaju muslimani širom svijeta. Trajaće do 10. aprila kada nastupa prvi dan Bajrama. Prema najavama, Nikšić bi u narednom periodu trebalo da dobije sportsko-rekreativni kompleks pod Trebjesom. Trenutno je u toku izrada glavnog projekta, a sredstva su već obezbijeđena. Iz Nikšića nam se javlja Slobodan Doknić. Slobo, dobar dan. Kaže nam o kakvom kompleksu je riječ i kada se mogu očekivati početak radova. Pozdrav, Majo, za tebe i gledalce emisije Mreže. Evo, nalazimo se pod Trebjesom. Iza mene se nalazi livada, mogu slobodno da kažem, slobodan brisan prostor na kojem će biti sportsko-rekreativni park. Napokon će i sportisti, odnosno rekreativci, pa i profesionalni sportisti u Nikšiću dobiti jedan kutak za sebe koji će moći onako da iskoriste na pravi način. A o projektu i šta će tačno biti u sportsko-rekreativnom parku, reći će nam Dejan Ivanović iz opštine Nikšić. Prije svega, dobar dan i hvala što ste se odazvali poziv. Dobar dan, srdačan poziv kako vama, tako i vašim cijenjenim gledocima. Pa, kao što ste rekli, opština Nikšić kontinuirano ulaže ogromna sredstva na razvoj sporta i sportske infrastrukture u našem gradu. Mi se nalazimo na prostoru Park šume Trebjese, gdje je planirana izgradnja sportsko-rekreativnog parka na prostoru od 40.000 kvadratnih metara. Ono što je specifičnost ovog prostora je ta da će prostor biti namijenjen svim uzrasnim kategorijama i imaće sportsko-rekreativni karakter. Na ovom prostoru je planirana izgradnja terena za mali fudbal, rukomet, odbojku, košarku. Pored sportskih sadržaja imat ćemo i teretanu na otvorenom. Nijesmo ni zaboravili naše najmlađe sugrađane, za njih je planirana igraonica na otvorenom, a okvirno oko samog parka bit će oivičena oaza koja će biti lijepo odmorište za naše najstarije sugrađane. Nikšićani vole ovako, pogotovo rekreativci, i džogiranje oko Trebjese. Hoće li tu biti nešto urađeno? Tako je, tako. U sklopu sportsko-rekreativnog parka planirana je izgradnja trim staze oko Trebjese u dužini od 4,3 km, tako da ćemo i taj sadržaj upotpuniti u okviru postojećeg parka. E sada, ovi tehnički detalji, rekli ste već šta će biti od terena, ali projekat još uvijek nije završen, sredstva su obezbijeđena. Kada možemo da očekujemo da će projekat biti završen i ulazak u tu tendersku proceduru? Projektnu dokumentaciju priprema lokalna agencija za projekte i planiranje Channel sa Anom Vukotić. Projektna dokumentacija će biti pripremljena krajem ovog mjeseca i predata Upravi za kapitalne projekte, koja je glavni financijer ovog projekta u iznosu od 1,9 miliona eura. Nakon raspisivanja tenderske dokumentacije i tih tehničkih detalja očekujemo početak radova u septembru mjesecu, ako sve bude teklo planiranim tokom, završetak radova u prvoj polovini naredne godine. Znači, Nikšićani napokon će moći ovaj prostor i da iskoriste na pravi način, da, što se sporta tiče. A eto, i za kraj da nam pomenete možda još neke sportske projekte u okviru sporta, odnosno sportskih kompleksa i terena koji se realizuju u okviru Nikšićke opštine. Pa zasigurno 2024. godina bit će godina koju će obilježiti sportska infrastruktura u našem gradu. Očekujemo u prvoj polovini ove godine i završetak radova na rekonstrukciji zapadne tribine fudbalskog stadiona fudbalskog kluba Sutjeska. Cjelokupan završetak radova i investicioni projekat iznosit će 6,7 miliona eura. Ono što očekujemo u ovoj godini, to je izgradnja fiskulturne sale za Fakultet za sport i fizičko vaspitanje. Vrijednost tih radova je 2,5 miliona eura. Očekivanje su da će u ovoj godini biti i završen glavni dokument, prostorni plan Crne Gore, gdje će se stvoriti određeni preduslovi da je privatna lica valorizuju slobodne prostore kako bi izgradili dodatne sportsko-rekreativne sadržaje. Naravno, sve to u koordinaciji s opštinom Nikšić kroz privatno-javno partnerstvo. Gospodine Ivanoviću, hvala na izdvojenom vremenu i eto, nadamo se da će sve proteći kako treba i sa tenderima i projektnom dokumentacijom i da ćemo naredne godine
sa ovoga istog mjesta pričati o terenima. Tako, ja se nadam, hvala vama bezrezervno na podršci koju pružate našoj opštini što pratite sve naše projekte i aktivnosti koje realizujemo. Hvala još jedno. Eto, čuli ste, vrijedan projekat, zaista rekreativci i profesionalni sportisti će imati svoj kutak, a da napomenem, ne znam jesmo li pomenuli u razgovoru, projekat će biti vrijedan oko 2 miliona. Toliko iz Nikšića Maja. Slobo, hvala ti mnogo. Kojim putem ide crnogorski fudbal? Da li je naše prvenstvo uopšte regularno? Kako stati na kraj akterima sumnjivih utakmica? Gost Fudbal Festa, predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore Dejan Savićević. Ponedjeljak u 18:10 na Prvom. Emisiji Na glas o sudskim presudama, pritiscima na javni servis i setu medijskih zakona govore generalni direktor Radio Televizije Crne Gore Boris Raonić, direktor medija centra i bivši član savjeta RTCG Goran Đurović i generalni direktor Direktorata za medije Nedjeljko Rudović. O svemu što vas se tiče govorimo Na glas. Ponedjeljak u 20. Na Prvom. U nastavku slijedi naša studijska priča. U gostima nam je danas prvi čovjek opštine Kotor, Vladimir Jokić. Gospodine Jokiću, dobar dan i dobrodošli u mrežu. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Predlažem da prvo poslušamo anketu koju su naše kolege pripremile, da čujemo što kažu vaši sugrađani, onda se vraćamo u studio da malo popričamo o tome što su oni rekli. Dogovor. Pitao bi ga kad će da se urede više sve ove i ulice i da ovo se sredi u ostalom sve. Pogledaj kakve su nam klupe loše, kako... Ne znam, nema ništa dobro. Pogledaj gradilišta preko puta tu. Pogledaj sve, nešto razbaca, ne radi se. Toga što se tiče, fali koliko hoćeš. Promijenio bi ovaj trend dolaska stranih investicija, stranog kapitala, razumijete, gdje naši Kotorani gube pozicije, gdje se ne pitaju. Jer ja sam rođen Kotoranin i naprotiv, ovaj grad postaje sve manje moji Kotorana. Znači, tu dolaze ljudi iz okruženja, ajde ti iz okruženja su mi mili, braća Srbi, Hrvati, Bosanci, ali kad mi dođu neki iz Rusije, iz Ukrajine, iz Turske i tu nam se gospodare, nešto mi je to... Da se plaža urede, ljeto ide, ne ima vode, tu evo na plažu, gradsku, ne ima vode 5 godina, ne imamo se gdje istoširati kad izađemo, dođemo tu na plažu, 5 godina vode ne ima, eto tu, za bazena, dolazimo tu na bazen i ovi odavde koji se istuširamo se, šta ja znam. Ovi drugi, česme imaju, tuševi imaju, ali vode nema. Malo su ga sredili s ovim semaforima i ovo, malo su to ublažili, ali još uvijek on nije da. Ta zaobilaznica, koliko pričaju o njoj, nje nema ništa i tako. A recimo da riješe put između Škaljara i Mula, onu raskrsnicu. Evo, gospodine Jokiću, čuli smo što kažu vaši sugrađani, neki su se žalili na probleme u saobraćaju s uređenjem plaža, sa čistoćom. Poslednji gospodin koji je dao izjavu je pomenuo put Škaljari Muo. Kakav je vaš komentar? Kratko da dam odgovore na ova njihova pitanja. Pokušat ću najkraće, samo da nešto ne zaboravim. Dakle, što se tiče plaža, plaže su u nadležnosti morskog dobra i najčešće su date u zakup. Mi smo ove godine podnijeli tu inicijativu da takozvana žuta plaža bude javno kupalište i ako bude javno kupalište, onda će opština Kotor voditi računa o njoj, odnosno to će biti naša nadležnost i vjerujem da će izgledati mnogo bolje. Što se tiče ljetnjeg bazena, izrađen je idejni projekat rekonstrukcije ljetnjeg bazena i za narednu godinu već mogu da najavim da će biti gotovi glavni projekat i da ćemo krenuti sa rekonstrukcijom čuvenog kotorskog ljetnjeg bazena. Sugrađani su pomenuli i gužu u saobraćaju, gužu u saobraćaju. Da, mislim, o tome možemo da govorimo i kasnije. To je pitanje nečega što je kapitalni projekat opštine Kotor. Dakle, mi smo uveli prvu fazu pametnog upravljanja saobraćajem kroz pametne semafore i kroz softvere koji vode računa o načinu koji se upravlja saobraćajem, što je dovelo do smanjenja gužvi nekih 20-30% zavisnosti od lokacije. Ono što nam je sada cilj nakon usvajanja budžeta opštine Kotor i nakon usvajanja kapitalnog budžeta jeste da implementiramo drugu fazu. Ta druga faza podrazumijeva semaforizaciju svega do tunela.
u Dobroti negdje do Doma zdravlja. I još tu postoji unapređenje softverskog dijela koji upravlja saobraćajem i neki je cilj, odnosno naš cilj je da u danu najveće gužve od tunela do Doma zdravlja se ne putuje duže od 30 minuta, dakle u danu najveće gužve. Ako sam nešto preskočio, molim vas da me podsjetite. Samo da se vratimo kratko, jedan gospodin je pomenuo kako na gradskoj plaži već 5 godina nema vode za tuširanje. Vi ste pomenuli da su plaže u nadležnosti morskog dobra. Da li to znači da oni taj problem konkretno treba da riješe? Pretpostavljam da nas gospodin u ovom momentu gleda i da ga interesuje kako će to biti riješeno. Mi rješavamo većinu problema koji nisu naše nadležnosti. A kakva je saradnja s morskim dobrom? Hoće li oni preuzeti odgovornost za ovu situaciju? Pa znate li, ja mislim da su te plaže o kojima moj sugrađan govori da su u pitanju plaže koje su date u zakup, koje su bile date u zakup, te je odgovornost na onome koji je zakupac tih plaža. U svakom slučaju bila je tu velika, evo ponavljam, bila je tu velika inicijativa građana Kotora kojoj se opština Kotor i ja lično smo se pridružili. Formalno i očekujem da u novom atlasu kupališta ta plaža bude proglašena za gradsko kupalište, odnosno za javno kupalište, nakon čega će opština Kotor preuzeti brigu o njoj i na taj način voditi računa i omogućiti zaista da taj prostor bude onakav kakav treba da bude. Na nju je naslonjen ovaj gradski bazen, odnosno otvoreni bazen o kojem je sugrađanin pričao, tako da to će biti jedan zajednički investicioni poduhvat. Što se tiče ulice, da, to sam zaboravio. Škaljari Muo put. Svi naši sugrađani imaju priliku da vide da je tamo već došlo do određenog pomaka, odnosno smo raskrčili taj put. Urađeno idejno rješenje, sada treba da uradimo glavni projekat i da ulica Iva Brkanovića, odnosno ulica koja ide od groblja u Škaljarima do bolnice u također Škaljarima postane dvosmjerna u onom dijelu koji je danas jednosmjeran i na taj način da se rastereti saobraćaj koji od tunela gravitira Muu i od Mua koji gravitira tunelu, tako da to očekujem da ćemo, ne očekujem nego sam siguran da će naredne godine biti realizovano i da će na taj način jedan značajan infrastrukturni projekat pomoći smanjenju saobraćajnih gužvi. Kada pominjete Muo, nama su i pisali mještani tog naselja, kako kažu, godinama imaju problem s ulicom Ramadanović. Pitaju zašto još uvijek nije odrađena eksproprijacija i asfaltiran put. Hoće li tokom ove godine u okviru budžeta biti riješen taj problem? Pa, predstavnici grupe građana koja živi tamo su dolazili i kod mene u opštinu, ali su dolazili i kod mojih kolega. I to je nešto o čemu smo pričali već x puta. Zaista jedan vrlo kompleksan problem u kojem imamo situaciju da je put direkcija zajedno sa nekim samodoprinosom investitora tamo provukla, odnosno izgradila kroz privatno imanje. Nakon jednog sudskog postupka se došlo u jednu potpuno neslavnu poziciju da imate put koji prolazi kroz privatno imanje, a da je imovina imaoca tog imanja blokirana zbog određene revizije sudske presude, dakle nešto što je vrlo, vrlo teško rješivo. Ja sam razgovarao i sa jednom i sa drugom stranom. Dakle, opet nije u nadležnosti opštine. Ne, u nadležnosti opštine, ali pokušavajući da razriješimo ono što su pitanja koja su se tamo pojavila. Dakle, šta se u suštini desilo? Desilo se da se u proteklom periodu, dakle govorimo o periodu od prije 10 godina, da je izgrađen put preko privatnog, bez prethodno pribavljene papirologije. Sad imate tu dio preko privatnog, dio preko javnog, u svakom slučaju je nešto što je vrlo, vrlo teško za riješiti. Ja sam to, vjerovatno bi meni bilo mnogo probitačnije i mnogo korisnije politički da dođem ovdje i da kažem da ćemo to da riješimo, ali imam tu taj metod da govorim istinu. A istina je da je to vrlo teško riješivo zbog tih imovinskih odnosa. Onog momenta kada se riješi imovinski odnosi na tom dijelu naše opštine, odnosno na tom dijelu puta koji je sporan, tog momenta, vjerujte,
to nije ni kapitalna investicija, niti veliki napor za opštinu onog momenta kada ovaj preduslov ispunimo. Kakva je situacija sa budžetom za ovu godinu? Da li je rekordni kao, na primjer, u opštini Bar, u Tivtu, na Žabljaku i na što će biti taj novac potrošen, odnosno koji su kapitalni projekti planirani za tekuću godinu? Budžet za 2024. godinu u opštine Kotor je usvojen na 45 miliona eura. Koliko je to, možda najbolje govori činjenica da je budžet za prošlu godinu bio usvojen na 29 miliona eura, a da je budžet 2017. godine, kada sam postao predsjednik opštine, bio usvojen negdje oko 19,5 miliona eura. Dakle, to je više nego duplo. Uz budžet je usvojen, naravno, i plan investicija. Mi imamo to pravilo koje je Skupština opštine usvojila. 4% tekućih davanja ide za sport, 4% ide za kulturu, određeni dio je nekih 0,5%, sad odnosno 0,5 do 1 ide za podršku nevladinom sektoru, a ono što je kapitalni budžet, dakle najveći kapitalni projekat ove godine koji je trenutno koji se trenutno sprovodi, jeste izgradnja cjevovoda za novi vodovod od Jugodrva do Bigove, koji treba da 5 donjogrbaljskih sela spoji na gradski vodovod, dakle Lješeviće, Vranoviće, Pobrđe i Bigovu. Uz to, dakle, taj projekat je vrijedan nekih 6,5 miliona eura, odnosno to je obaveza opštine nekih 6,5 miliona eura, plus oko 2 miliona eura smo predvidjeli, uskoro će biti raspisan tender za izbor izvođača za izgradnju vodovoda u samim selima, dakle, te sekundarne vodovodne mreže. To je svakako najveći projekat koji onako predstavlja jednu veliku stvar za taj dio naše opštine, ali i za otvaranje investicionih mogućnosti, zato što je to preduslov da se realizuje projekat Bigova B koji je vrijedan nekih 400 miliona eura. Nadalje, ono što je jako bitno jeste da ćemo negdje do 1. maja, najkasnije, završiti projekat novog gradskog parka na prostoru stare Livnice na 12.000 kvadratnih metara i to je nešto na što sam najponosniji i što me čini najradosnijim kada je u pitanju veliki projekti na teritoriju opštine Kotor. Očekujem u narednih mjesec, najviše dva, da će također biti otvoreno kompletno novo rekonstruisano odjeljenje pedijatrije u kliničko-bolničkom centru Kotor, koje je također finansirano od strane opštine. Očekujemo u istom periodu, odnosno početka ljeta, da bude otvoren i stavljen u funkciju novi gradski trg na Svetom Staciju zajedno sa pijacom novom. Također, ono što, o čemu sam već govorio, jeste da je druga faza semaforizacije, što predstavlja jedan veliki svakako projekat i što vjerujem da će da donese takav rezultat da ćemo svi mnogo bolje živjeti u našem gradu. Dakle, ne govorim ovdje o turistima, nego o svojim sugrađanima koji će imati priliku da mnogo manje vremena troše u onome što su gužve i što su saobraćajna zakrčenja. U Risnu je u planu da se radi novo sportsko igralište dimenzija 60x30. Obnovili smo sva sportska igrališta, tako da mislim da moram da podcrtam još jednu činjenicu. Dakle, mi smo prošle godine usvojili do tada rekordni budžet od 30 miliona eura, kapitalni budžet, i kapitalni budžet smo u toku prošle godine, dakle, tu moram pohvaliti Sekretarija za investicije, zaista kapitalni budžet smo realizovali u iznosu od 92% od onoga što je planirano. Ove godine smo imali to kašnjenje od gotovo dva mjeseca, dakle nekih mjesec i po dana do usvajanja budžeta. Međutim, to znajući kakve ljude imam čas da predvodim, može da dovede do toga da ne realizujemo možda 92, nego 85% tog budžeta. Samo kratko za kraj, u toku su i pripreme za ljetnju turističku sezonu. Da li mislite da će na porast broja turista uticati i otvaranje žičare Kotor Lovćin? Koliko je to generalno značajno i za opštinu Kotor, ali i za čitavu Crnu Goru? Pa, otvaranje žičare Kotor Lovćin svakako da je značajno u smislu vidljivosti našeg grada i vidljivosti cijele države i regiona. Međutim, što se tiče broja turista, znate, mi ove godine imamo najavljeno samo 700.000 ljudi koji će doći sa brodova, imamo sigurno isto toliko koji će doći kao organizovane ture autobusima, nekoliko stotina ljudi koji će doći kao gosti našeg grada koji će se duže zadržavati, i to je sve nešto što čini naš grad sasvim sigurno najposjećenijim mjestom u Crnoj Gori, najposjećenijim gradom u Crnoj Gori, tako da sigurno kako žičara doprinosi vidljivosti Kotora, tako sam apsolutno siguran da i Kotor doprinosi vidljivosti te žičare. Na kraju krajeva, nije ona za
nije ona baš slučajno nazvana Kotor Cable Car. Svakako. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Mi ćemo i dalje pratiti sva dešavanja u Kotoru i vidimo se prvom prilikom opet. Hvala vama na prilici. Slijedi rubrika Oko nas, ulica Bratstva jedinstva 25. Gledalac kaže da je postavljena ograda i stavljena vrata sa katancem, ali niko od ljudi koji žive tu nije dobio ključ. U zgradi poručuje živi mnogo penzionera i bolesnih osoba, a ovdje sada ne može stati ni vozilo hitne pomoći, ali ni taksi vozilo. Gledalac pita da li nadležni mogu nešto da urade. Gledalac šalje video sa Zlatice, kaže da se tu svakodnevno okuplja veliki broj pasa lutalica. Ovo je jedna od plaža u Baru, gledalac kaže da je čiste Ukrajinci. U Zetiju mahali na glavnom bulevaru nalazi se šahta bez poklopca koja stoji otvorena minimum 15 do 20 dana, kaže naš gledalac, dodaje da nije bezbjedno jer tuda stalno prolaze djeca, a u blizini se nalazi i autobusko stajalište. Kaže da može biti opasno, pogotovo noću. Ovo je ulica Ksenije Cicvarića na Zabjelu. Gledateljka kaže da je svakog dana stanje gore, dodaje da su rupe na sve strane, te da nije bezbjedno ni za pješake, ni za vozače. Kaže da je rekonstrukcija najavljena prije nekoliko godina, ali da se do sada ništa nije uradilo. Ovo je ulica Iva Vizina na Zabjelu kod novog parkinga. Svaki dan isti problemi, automobili parkirani na ulici na pješačkom prelazu. Ima li nadležnik da reaguju, pita građanin koji nam je poslao ovaj videozapis. I za kraj ulica 8. marta u Podgorici. Sad opet slikom idemo do Budve. Nebojša će ovog puta razgovarati sa predsjednikom mjesne zajednice Centar 1 u kojoj je nedavno bio organizovan i zbor građana. Nebojša, o čemu je sve bilo riječi na tom zboru? Dobar dan još jednom, Majo, tebi i gledalcima. Pa imamo, kao što si najavila, adekvatnog sagovornika. To je gospodin Rade Šušić, predsjednik mjesne zajednice Centar 1 Budva, koji će nam kazati, dakle, što je na zboru od prije nekoliko dana raspravljano, što je odlučeno, koji su to glavni problemi Rade. Dobar dan. Dobar dan vama, pozdrav gledaocima. Što se zbora tiče, zbor je sazvan da bi se narodu malo predstavilo kako funkcioniše mjesna zajednica, koje su mogućnosti, koje imamo ingerencije kao opštinskim službama i tako jednomjesečno da će se održavati zbor predstavljeno, a dva put sjednica savjeta na kojem će dolaziti isti ti ljudi koji su iz sekretarijata opštinskih i predstavljati planove za naredni rad i narednu godinu. Dobro, je li bilo žučno, je li bilo, da kažem ovako, i nekih diskusija interesantnijih, dakle parking i što još, vjerujem da nije taj parking samo problematičan. Pa mi smo isključili opciju da se pojedinac buni za neke stvari koje su nerealne, znači idemo na rješavanje krupnih planova. Jedan od tih planova je rješavanje parking prostora kompletnoj našoj mjesnoj zajednici, korištenje kad već ima toliko parking prostora da se to na adekvatan način iskoristi, da ne bi opet došla sezona s istim problemima. Što se ostalih stvari tiče, rekao ste mi još da je nešto bilo riječi? Pa ostali stvari, uglavnom upoznavanje sa tim planom rada našeg za narednu godinu i pripreme sugestija i nekih predatih zahtjeva ka sekretarijatima, ka komunalnom, ka investicijama, ka vodovodu i ka tim službama kojim funkcioniše ovaj grad. Koliko je to parking mjesta u pitanju, da se vratimo još jednom na to, rekli ste mi da je to zaista jedna veća površina, više takvih? Pa to je malo specifično, znači to je kompletan prostor Ministarstva prosvjete na preko par hiljada metara kvadratnih, tu je nekih 102 na jednom parkingu i vamo oko 70, znači oko 200 parking mjesta bi mi rešili, ali mi nismo u kompletnoj mogućnosti. Mi smo samo da spojimo koliko je moguće opštinsku službu parking servis i opština sa Ministarstvom prosvjete, čija je zemlja, da bi se to sve rešilo.
Pa dobro, ima li naznaka da će biti? Pa naznaka ima. Imamo veliku podršku od direktora škole Novaka Ljubanovića, kojeg bi ovom puta pohvalio, koji je voljan za saradnju, koji će doći na sljedećem savjetu i koji će nas uputiti na Ministarstvo prosvjete da zajedničkim snagama sa opštinom i parking servisom riješimo konačno to pitanje. Hvala Rade. Hvala vam. Evo, čuli ste poštovani gledalci, dakle, mnogo je crnogorskih opština gdje je parking problematičan, tako evo slučaj i sa mjesnom zajednicom Centar 1 u Budvi, ali evo, radi se pa valjda se iznađe neko rješenje. Studio. Hvala ti, Nebojš. I za kraj jedna sportska priča. Dan reprezentacije okupio je u Bijelom polju proslavljene crnogorski sportiste i mlade iz tog grada koji već postižu zapažene rezultate. Pehari i medalje sa brojnih takmičenja predstavilo je 46 bilopoljskih sportskih organizacija čiji takmičari teže ka tome da zaigraju u dresu reprezentacije. Ovo je priča Vanje Rakonjec. Različiti sportovi, veliki broj osvojenih medalja i titula i zajednički cilj da se klubski zamijene dresom crnogorske reprezentacije. Zato sport ima važno mjesto među mladim bjelopoljcima. Pokazali su to na manifestaciji Dan reprezentacije. Ja sam proglašena za najbolju pionirku u Crnoj Gori i osvajala sam mnoge medalje ove godine i moji drugari iz kluba. Je li želja da zaigraš za reprezentaciju? Jest. Ovdje predstavljamo moj i klubski uspjeh koji smo ostvarili u ovoj 23. godini. Za mene, da, voljela bih da zaigram za reprezentaciju. Reprezentacija je vrlo blizu. Da postignem sve u rukometu i da jednog dana budem u reprezentaciji. Svoje ciljeve mladi bjelopoljski sportisti ostvaruju predanim treninzima, usavršavaju se kod trenera koji ih podučavaju i uz koje već postižu zapažene rezultate. Tako su se na sajmu sporta, pored proslavljenih crnogorskih reprezentativaca, predstavili i gradski klubovi koji imaju svoje paraolimpijce i reprezentativce. Svakog djeteta jeste da bude u reprezentaciji. Znači, kod nas kad uđeš u sali, prvo što vidiš, vidiš zastavu, nakon toga se trudiš da postigneš, da zaslužiš da nosiš tu zastavu. To je san svakog sportiste, prvo mladog sportiste, a kasnije profesionalno vrhunskog sportiste. Želimo da ukažemo na zdrave stilove života, da se djeca bave sa sportom i da jednog dana dostignu taj vrhunac, a to je da budu članovi reprezentacije Crne Gore. Već imamo djevojčice koje su u reprezentaciji, tako da očekujemo i od muške ekipe ubrzo da se priključe reprezentaciji. Biti reprezentativac je jedna izuzetna čast i privilegija određenog broja ljudi i uz to jedna sigurno perspektiva koja značajno obećava i položaj u društvu. Fokusirani na sport i mlade, organizatori manifestacije poručili su da u vremenu koje dolazi, bjelopoljski sportisti tek treba da ubiraju plodove svojih rezultata. Dobra prilika da na ovaj jedan način damo podršku svim našim olimpijcima i onim koji pokušavaju da obezbijede plasman olimpijske igre. Ne smijemo zaboraviti da smo u olimpijskoj godini, to je centralni globalni sportski događaj i šaljemo jednu poruku sportsku iz Bijelog polja svim olimpijcima. Da budemo odani u suštini u sportu nekim olimpijskim idejama i onome što on od samog početka njih, solidarnost, obrazovanje, promocija kulture, promocije zemlje iz koje dolazi. Iako se svi na različitim nivoima bavimo i pratimo sport, samo najbolji sportisti zaslužuju veliku čast da obuku reprezentativni dres i time ime naše domovine promovišu na međunarodnim takmičenjima. Podržavajući i bodreći našu reprezentaciju u svim sportovima, mi poštujemo svoju domovinu, a time i sami sebe. Katarina Bulatović, Petar Kapisoda, Kristina Rakočević, uspješni sportisti koji imaju nešto zajedničko, osvojene titule u dresu svoje države. Njihov dolazak na dan reprezentacije mladi su iskoristili za druženje, razgovor o njihovim vrhunskim sportskim rezultatima. O tome je razgovarano na panelu, a o uspjesima crnogorske reprezentacije pričalo se među učesnicima kviza. Dan u Bijelom polju za okruženje željom da se igra u dresu Crne Gore, da se što ljepše i bolje bore za reprezentaciju. Ovom pričom završavamo današnju emisiju. Za sutra već pripremamo nove teme, a sa vama će biti Dragana Šundić. U međuvremenu pišite nam i šaljite fotografije i video materijal na Viber broj 068 88 2688. Hvala vam na pažnji.